Mladi košarkaši na ovogodišnjem kampu na Jahorini pod nazivom Grave 3 Points imaju priliku da sarađuju sa najboljim košarkaškim trenerima za omladince. Učesnici su oduševljeni ambijentom i radom sa trenerima, ističu da će im ovaj kamp pomoći da usavrše svoje košarkaško umijeće. Ja sam prvi put na ovom kampu i treniram košarku oko godinu dana. Puno sam naučio i imam još puno novih drugara iz Modrića, još iz drugih košta i sa Jahorine, iz Banja Luke, još više njih. Od malena se bavim, lijepo mi je, bio sam i prošle godine na kampu i opet sam došao. Trener su dobro nam objasni sve i super je. Pa prošle godine je bio Vanja Marinković, ove godine Stefan Janković i Đorđe Gagić. Sviđa mi se kamp, dobri su treneri, ali i tereni. Zaista mi se sviđa ovdje. Treniramo dva puta dnevno, imamo razne aktivnosti, ručak i večeru i naravno priliku da upoznajemo nove drugove, što je sjajno. Organizator košarkaškog kampa Grave 3 Points Boban Stanojević izrazio zahvalnost načelniku opštine Pale Boško Jugoviću na podršci i dodao da su, pored mnogih ponuda, izabrali Jahorinu za održavanje ovog kampa. Mi kad smo počeli da radimo naš kamp, u stvari od ideje da ga pravimo, naravno da tu nije bilo dilema gdje ćemo da pravimo košarkaški kamp, iako u ovom trenutku mi imamo klub u tri grada u Republici Srpskoj, to je Banja Luka, Pale i Bijeljina. Naša odluka je bila definitivno Jahorina i pored svih ostalih ponuda na nekim drugim turističkim destinacijama da organizujemo, poznavajući prije svega ljepote Jahorine, kvalitet ljudi koji vode i rukovode opštinom Pale unazad nekoliko godina, mi smo se odlučili da ovo bude nešto što ćemo da kažem, da probamo, da prezentujemo cijeloj Evropi, cijelom svijetu i dosta smo uspjeli. Do sada je preko 58 država učestvovalo u našem košarkaškom kampu. Mi u ovoj smjeni imamo djecu iz nekoliko, da kažem, inostranih zemalja, Turske, Švedske, čak i Amerike, što je svakako jedan od naših ciljeva, prezentacija Jahorine, prezentacija Pala i svih mogućnosti koje pružaju, da kažem, te dvije nama drage destinacije. Ono što mi možemo obećati da ćemo iz godine u godinu da povećavamo broj, da Jahorinu probamo, da otvaramo prema i Kini, to nam je ideja, i svim udaljenijim zemljama, obzirom da imamo određene kontakte. Ovaj kamp promovišu i istaknute košarkaške ličnosti sa prostora bivše Jugoslavije. Mi uvijek dovodimo najbolje promotere košarkaškog sporta iz bivše Jugoslavije, to sve proslavljeni košarkaši i igrači. I ove godine očekujemo posjetu i Danilovića, i Nestorovića, Miroslava Berića, Stevanovića, već su nam bili u prvoj smjeni. Dva košarkaša iz košarkaš kluba Partizan, to je Đorđe Gagić i Stefan Janković. Praktično, sport, mladi, uspješni ljudi, to je naša ideja. Načelnik opštine Pale Boško Jugović obratio se svim učesnicima kampa, poželio im dobrodošlicu i naglasio da će opštinsko rukovodstvo biti na raspolaganju za bilo koji oblik pomoći i saradnje svim učesnicima, ali i organizatorima. Jugović je istakao i značaj održavanja ovog kampa. Ovo je osnova za razvoj košarkaškog sporta u Republici Srpskoj, Balkanu uopšte, naravno, jer košarkaški klub Partizan Banja Luka ima direktnu konekciju, znači, sa košarkaškim klubom Partizan iz Beograda. Mi imamo jednu divnu priču, sportsku priču, koja Palama prije svega doprinosi. Doprinosi razvoju, promociji sportskog turizma, zato što se to uvijek dešava svake godine na Jahorni. Ta djeca su u direktnoj vezi sa Palama, imaju mogućnost da vide, i paljanska djeca na određen način indirektno učestvuju u ovoj priči i druže se sa njima, i svake iz godine u godinu imamo jednu bogatiju i ljepšu priču. Naravno, to dokazuje da su Pale grad sporta i želim da ova djeca steknu svoje najbolje korake ovdje i da svaku od njih ima mogućnost da jednog dana postane slavan, kao što su i mnogi košarkaši širom, koji sada igraju širom Europe i svijeta, a koji su prošli ovaj kamp. Preko 100 trenera na ovom kampu radit će se oko 500 učesnika. Kamp nije baziran samo na usavršavanju košarkaškog talenta. Akcenat se također stavlja i na pedagoški, turistički, ali i kulturni značaj, jer, kako ističu organizatori, djeca sa ovog kampa odlaze kao kompletnije ličnosti.